Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić izjavila nakon što je šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre predao izveštaj Evropske komisije u Srbiji da je Evropska komisija prepoznala jasan napredak naše zemlje u svim ključnim oblastima. Brnabić ukazala na to da u izveštaju ne postoji ni jedna oblast gde je zabeleženo nazadovanje u odnosu na prošlogodišnji izveštaj. Ministar informisanja i telekomunikacije vlade Republike Srbije Mihajlo Jovanović izjavio da su procene da će na kraju ove godine izvoz sektora informaciono-komunikacionih tehnologija Srbije iznositi približno 3,8 milijardi evra. Jovanović je na otvaranju 10. po redu vizit konferencije istakao da su procene ovogodišnjeg izvoza zasnovane na podatku da je u prvih 8 meseci ove godine izvoz IKT sektora veći za 34,7% u odnosu na isti period od 2022. godine. Ministar unutrašnjih poslova vlade Republike Srbije Bratislav Gašić na otvaranju treće sednice tela za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima istakao da je jedan od najbitnijih ciljeva ovog tela unapređenje bezbednosti saobraćaja i smanjenje broja poginulih, a pre svega dece. U proteklih 6 meseci pripadnici uprave saobraćajne policije realizovali 7 centralnih i 5 međunarodnih akcija u kojima je otkriveno više od 500.000 saobraćajnih prekršaja, od kojih je 41.000 prekršaja upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola, više od 355.700 prekršaja upravljanja vozilom brzinom preko dozvoljene brzine kretanja. Pravo na državnu subvenciju za kupovinu prve nekretnine po osnovu rođenja deteta do sada ostvarilo 513 majki. Republika Srbija u proteklih 11 meseci isplatila 395 miliona dinara majkama u vidu subvencija za kupovinu prve nekretnine. Subvencija države je 20% vrednosti nekretnine koja se kupuje. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić je juče posjetio Veliku Planu povodom radova na rehabilitaciji puta Velika Plana Markovac. Zahvaljujući sredstvima koje je obezbedila vlada Republike Srbije, ova deonica postaje moderna saobraćajnica, a za obnovu ovog dela puta država je izdvojila oko 3 miliona evra. Sljedeće godine planirana je rehabilitacija drugog dela Carigradskog druma od Velike Plane preko Velikog Orašća, Krnjiva i Milošnica do Lozovika, kao i drugog dela puta od Velike Plane do Žabara, a ministar je najavio da će radovi na deonici od Saonovca do Smederevske Palanke biti započeti do nove godine. Večeras čuvena izložba Drugi balkanski rat na fotografijama i dokumentima profesora doktora Dejana Antića, državnog sekretara u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i u Velikoj Plani. Otvaranje izložbe u Gradskoj biblioteci je u 18.30. Izložbu će otvoriti doskorašnji predsjednik Skupštine opštine Velika Plana Dušan Marić, a o izložbi će govoriti sam autor. U galeriji Centar za kulturu Masuka Velika Plana večeras u 19 sati otvaranje izložbe crteža pod nazivom Prostori svetlog i tamnog. Biće izloženi radovi Aleksandre Stojanović iz Surdulice i Natalije Stamenković iz Sokobanje. Tokom dana sunčano bez padavina i temperaturu oko 14 stepeni i sutra uglavnom suvo za par stepeni niže temperatura, a u subotu na oblačenje donosi kišu.